sandžačke internet novine sandjakinfo.net. Ja znam da možemo mi da završimo s ovim dersom, pa da ja vama kažem, haj ljudi, dajte, vi kažete, hoćemo, pa onda na vrata, jedan po jedan, onaj da razgovara sa ženom, onaj da ovo, pa se malo ohladi, pa mislio više, pa malo manje, pa hajde, bit će, daće i tako dalje, da se ne bi to desilo, a pošto vidim da su vam i hanume ovdje, pa nemate koga ispitat kući, nego da mi to odmah ovdje prekinemo, historijske odluke se donose na ovako divnim skupovima, pa da hajli krenemo, pa Boga mi, prednost je u tome što ne tražimo odmah pare. Nego ćemo sad praviti spisak, ja ću pozvati predsjednika, nego se pridruži. Gdje je Faruk? E, dođi Faruk, sad trenutno će mene i tebe najviše da vole ovdje. I onda ćemo napraviti spisak, prijavite koliko ko može. Dajte ko može odmah, ko može za mjesec, za dva, za tri, jer će proces gradnje ili realizacije ovog projekta malo potrajati. Pa fino, prema mogućnostima, ali vjerujte da je ovo ozbiljan poziv. Ovo nije ono sadaka. Znate, jedan od problema Bošnjaka je što je opće dobro vakuf i sve što je opće dobro pretvoreno u fukaru. A fukari se uvijek daje sitno. Vi znate, u selu kod nas ili u mahali, kad se suneti dijete siromaha pa se ono daruje, svak daje sitno. A kad se suneti dijete bogataša, svak daje krupno. Ono bi valjda trebalo obrnuto, da siromašnom daš više, ali nešto insan takvomu, milomu da onome bogatom da ga uvaži. Nažalost, to je tako. I zato smo mi odlučili da naši projekti nacionalni i vakufski ne budu fukara. Jer će im se uvijek davati sitno, a fukara ostaje fukara do vijeka. I fukara ubije hrđa, znate. A mi moramo da hrđu koja nas je ubila i ubila naše institucije, vakufe i opće dobro da to malo maknemo. A to znači da više se ne važi sitno. Dakle, večera se ne važi sitno, nadam se da ste me razumijeli. Nema ono 20, 50, 100 evra, to nema. Nego ćemo od 500 pa na više. Ispod 500 mogu studenti i učenici i nezaposleni. Jel pošteno? Jeste, evo svi kažu, jeste. Tako je. Ja ću vam kazati da smo u Parizu počeli sa, odozgo smo počeli, od većih, krupnih, jer najprije trebaju ovi što imaju najviše, da oni povuku, je tako? A i da kažu ovima manje da je to moguće i da kad daju da im se neće ništa ružno desiti. I krenuli smo, vjerovali ili ne, prvi davalac u Parizu dao 30.000. Jak sam to rekao, niko mi nije vjerovao, gledaju me i računaju ovo mora da je neki trik. Drugi davalac je bio 20.000 evra. Opet su malo počeli da vjeruju, treći davac je bio 10.000, a onda je bila opća navala na 5.000. A pošto je bila opća navala na 5.000, ja sam shvatio da je ono 10, 20, 30 bilo veliko. Zato ću ja večeras da počnem sa 5.000. Ono što je dobro, da niko ne mora dati ono što ne želi. Želim da svako da sa srca. A ako malo pritegnete srce, pa date, pa u tom trenutku malo i preznojite, nije strašno. Kad izađete, izađete tako moćni, ima da hodate onako ko onaj najljepši pjevac, kad ono sa hoberom i sa repom, sa sve svojim perjem prošeta. Da ne bi gubili vrijeme, jako ste iscrpljeni. Hajde bujrum, ko je prvi za 5.000, odmah nek se javi da ovi drugi vide da takvi postoje. Za Bošnjački kulturni centar na Bihoru u Petnici. Bujrum. Asmir Bihorac. Asmir Bihorac. 5.000 evra. Da Galar Rešanu nagradi ovog budućeg svijeta. Da mu da svako dobro i sve što poželi njemu i njegove porodici. Asmir je Bihorac, ali Bihorac rođen u Novom Pazaru. I to me posebno čini srećnim. Evo kako se opudi Bihorac sa Bihora, a rođen u Novom Pazaru, nije zaboravio svoj Bihor. Prema tome, Bihorci iz Luksemburga, držite se dobro. Hajmo dalje. Sljedeći, imamo li još nekog sa 5.000? Bojmo, dignite ruku, slobodno, to je vrlo jednostavno. Mašo.
Mašala, ajmo da vidimo, ima li ko sa 5000? Da budemo ekspeditivni. Činite veliki vakuf i veliko djelo. Očistit ćete imetak, dušu, mnogo što što ste do sad brkali, Allah Dželešanu će vam nadoknaditi. Evo imamo 5000, samo da čujem ime. Samir Leković. Samir Leković, odakle? Novi Pazar. Samir Leković, Novi Pazar, Pešterci, Boga mi bivoci. Mubarek osnu Samir Leković, 5000 za Bošnjački kulturni centar, da ti Allah podari sve što poželiš ovoga buduće svijeta. I tebi i tvojoj porodici. Hajmo dalje, 5000. Ovo će da bude izgleda veliki centar. Bujrum, hajmo Bujrum. Ja vam garantiram. Evo, prijavite se. Ako se pokajete, sutra dođite da poništimo. Jel pošteno? Jel neko podje? E, naš veliki donator i donatorka. Ustani, molim te. Molim te. Dragolovčanin. Neka supruga velikog vakifa, moram kazati mi sada, Dragolovčana, koji danas nije ovdje, jel tako? Mi sad je odsutan. Da vas Allah Dželešanu nagradi. Inače, donatori, 10000, maša Allahu ekber. Allahu ekber, evo vidite, evo, ovakvi Bošnjaci meni daju hranu. Ovakvi Bošnjaci, Bošnjakine, potvrđuju da smo neuništivi, braćo i sestre. Inače, Mirza Dragolovčanin i Meka su donirali cijeli islamski centar na Pešteri u Delimeđu sa najvećim, najdužim munarama u Evropi. I vidite kako im Allah dao, to je koštalo, nikad nisu kazali koliko, preko pola miliona evra, ja znam, a sigurno više, ali vidite kako im dao Bog još para pa se daju. Da im nije dao, ne bi davali. Znači, kad se da, bude vam dato. Za džemat Eš su donirali 300.000 evra. Za džemat Eš su donirali 300.000 evra za objekat novi koji je kupljio džematu Eš. E vidite, braćo, kakve mi Bošnjake ima. Da vas Allah Dželešanu nagradom podari svega, ali još para da još donirate ako Bog da iša. Hajde, idemo dalje. Ajmo ruke gore, po jednu. Nijad Bećirović, mislim, pozvali. Imamo još jednog donatora, Nihad Bećirović, 5000, Nihad Bećirović iz Novog Pazara, 5000 evra koji živi i radi u Bielefeldu na sjeveru Njemačke. Da te Allah nagradi, Nihade, također jedan od čestih vakifa, da ti Allah podari svako dobro tebi i svojoj porodici i da ti daješ mnogo na fake. Ima li još ko sa 5000 dok nisam se pomjerio da se ne vraćam? Evo ima neki trzaju ruke, ovim se vraćaju, ovim krene lakat, ovim se malo vraćaju. Slobodno, trzite, kaži bismillah, hop. Dobro, onda prelazimo na 3000. Ko se predomisli, može da se vrati na 5000. Prelazimo na 3000. Imamo li donatora sa 3000? Hajmo, braćo, hajmo, odvažite se. Krenite, odvažite se, 3000. Hajmo. Mašala, kako bješe ime? Iljazović Smajl iz Lukara, selo Lukare kod Novog Pazara. Iljazović Smajl, 3000, mašala. 3000, modem i jezikovo navikovo. 3000 evra za Bošnjački kulturni centar na Bihoru u Petnici. Da ti Allah podari svako dobro ovoga i budućeg svijeta tebi i tvojoj porodici. Hajmo dalje sa 3000. Mažala, ovo mi se posebno sviđa, predsjednik BKZ-a Faruk Ličina, 3000 evra, Mubarek osnovna tijela Dželešanu, podari svako dobro. Ovo je pravi predsjednik, kad pokaže svojim primjerom, pa Boga mi šta li će radi članovi odbora, da vidim, na ovaj. Mersa Dragolovčan je zvao telefonu, 10.000, on će i on od njega prositi. Mašala. Dakle, evo, imali smo od Meke Dragolovčanin 10.000 evra. Ja sam tu mislio da je tu i od Meke i od Mirsada, ali pošto je Mirsad glava kuće ko kod nas, ti sam džaklija muškarac, on mora i on da se pokaže, znate kako to već ide.
I on je zvao telefonom i rekao da damo još u ime njega 10.000. Znači 10.000 od Meke i 10.000 od Mersana Dragovočanina. Da vam Allah Dželešanuhu podari ono što samo Allah Dželešanuhu može podariti. Amin, Arab. Stali smo ono, rekli, kod članova odbora, Bješer, ajmo, prvi krug, drugi krug, treći krug, ajmo, krenite. Rabro. Od džemata iz Leipciga 3000 evra. Džemat iz Leipciga u istočnoj Njemačkoj 3000 evra daruje za Bošnjački kulturni centar na Bihoru, slavnom herojskom Bihoru u Petnici. Da vas Allah dželešanuhu nagradi, a znate, oni su kupili sada objekat u Leipzigu, nisu ga još platili, a daju. E zato će njima Allah dati i olakšati da oni isplate svoj objekat. Ovako se to radi. Čim ne možeš nešto da isplatiš, daš sadaku, Allah ti poveća na faku i ti ga isplatiš. To je jasna formula, samo jednostavna, lako za skužit, ali nije baš lako za sprovesti. Ajmo dalje, braći i sestre, ajmo malo življe, jer puno smo izgubili vremena, znam da ste iscrpljeni, ali ovo je najslađi dio programa. Kao što vidite. Ajmo dalje, jesmo li još na 3000? Jesmo! Mašala, kako ime i prezime? Skenderović Rahim. Skenderović Rahim, evo krenuli su Bihorci. Jel to Trpezi, šta je? Trpezi, jel? Mašala, živelo nam Trpezi. Gornji ili donji? Centralno Trpezi, bravo, bravo. 3000 od Rahima, da te Allah džan nagradi, tebe, tvoju porodicu, da vam da svako dobro. Evo imamo još jednu divnu ruku, zlatnu ruku. Elmir Agović. Elmir Agović iz... Evo ga, Dvijer proradio. Oni tako malo se smisle pa krenu, ali kad krenu sad će da bude gužva. Da te Allah dželešanuhu nagradi, Elmire. Elmir Agović, 3000 evra. Mubarek Osu. Hajmo dalje. Hajmo, 3000, hajmo, hajmo. Dobro, idemo na 2000. Hajmo 2000, to je za 33% manje. Znači 33% lakše. Hajmo 2000. Ko se javlja za 2000? Evo mašala, evo imamo, dakle, pripadnice ljepšeg pola su. Ramiza Kočan. Ramiza Kočan iz... Iz Godočelja. Godočelja, bio opet. Mubarek Osu Ramiza, da te Allah šanu nagradi. Ramiza i Ružija Kočan koji je trenutno ovdje, da vam Allah Dželešanu podari svako dobro. 2000 evra za Bošnjački kulturni centar na Bihoru u Petnici. Dalje imamo i 12. davaoca, a to je... Šefadil Ličina, 3000. Mašala, Šefadil Ličina. To su korita, nije ti baš Bihor, ali evo, priznaćemo te ovamo. Nekako ćemo te prihvatiti. Mubarek Osu Šefadil Aga. Ja moram kazati da je Šefadil u Parizu za džamiju dao 20.000 samo prije heftu dana. Da ga Allah Dželešanuhu nagradi njega i njegovu porodicu. Veliki borac, jedan od pravih boraca i nosioca i bošnjačke ideje i naše vjere i tradicije. Mubarek Osu. Hajmo dalje, hajmo dalje, sljedeći, imamo li? Džemat Dikirš. Džemat Dikirš. Bravo. Džemat Dikirš. Dikirš. Od džemata Dikirš. Koliko je bilo? 2000, jel tako? 2000, Mubarek Osu da vam podari svako dobro poselanje, cijeli džemat. Samo naprijed, dobri ste da vam Allah da svako dobro. Hajmo sljedeći. 14. Broj 14. Bili smo na 2000. Evo vidite, neki nam pokvare prosjek pa se vrate na 3000 i tako dalje, ali to ne smeta. Još smo na 2000. Nećemo čekati. Takmičenje traje. Silazimo na 1000. Ove će da bude gužve ako bude. Hajmo 1000. 1000 može i ko ne može. To je opće poznato. Malo se pritjesniš 1000 arka. Bojim. Hadži Omer Pezerović. Hadži Omer Pezerović iz? Gradačca.
Mašala Gradačac, naša slavna Bosna, naš slavni Gradačac i naš slavni kapetan Gradačević. Da te Allah Dželešanu nagradi, da svako dobro, ponosni smo i na Gradačac i na našega zmaja od Bosne, Mubarek Kosovo. Hajmo dalje. Mašala, Unija mladi aktivista, studenti, 1000 eura. Vidite kakvu dobru omladinu imamo. I omladina neće nama dati da propadnemo ako Bog da. Oni ovako ove balove koji su se malo zadrijemali, oni ovako ne daju im nego ih bude. To je velika stvar, ali naravno babu nikad nije krivo kad mu je dijete bolje. Jedino tu mu je drago kad mu je sin bolji. Hajmo naprijed, braćo, Mubarek Osun. Šefket Babačić. Šefket Babačić, Petnica, 1000 eura. Mubarek Osun, Šefket, gdje je Šefket da ga vidim, hoću da vidim, je li tu? E, mašala, te Allah Dželešanu u nagradi da ti da svako dobro tebi i tvojoj porodici. Mubarek Osun, imamo ovog divnog mladića tamo, vidite kako je lijep, pripsan, mašala, bilo. A još digo ruku, kako se zove, znaš li? Meris Bakić. Meris Bakić iz? Devreća, Pešter, Kotutina, to je Mekino nešto, šta? Atradić, Ređa. Bratić, jel? Mašala, Mubarek Kosovo ti Allah da svako dobro da uspiješ u životu, znanju, obrazovanju, poslu, svemu, svako dobro ti Allah da želimo da. Hajmo dalje. Hajrudin Adrović, 1000 eura, iz? Vrbice. Hajrudin je iz Vrbice, jel? Vrbica. Mubarek Osun, Hajrudine, ti Allah da želimo u podari, da reke zdravlje, svako dobro tebi i tvoje porodice. Adrović, Ređep Adrović. Ređep Adrović, također 1000 eura, isto Vrbica, evo. Mubarek Osun, gdje je Ređep? Ovdje, hoću da ga vidim. Ređepe Mubarek Osun, da ti Allah podari svako dobro, ovoga i budućega svijeta. Hajmo dalje, hajmo 1000. BKZ Belgije 1000 eura. Mubarek Osun, BKZ Belgije, da vam dade reketa i svako dobro i ovoga i budućega svijeta. Edin Talić sa suprugom Almom, Edin je iz Pljevalja, 1000 eura. Mubarek Osun, da mu Allah podari svako dobro ovoga i budućeg svijeta njemu i njegovoj suprugi. Sabahudin Selimović, 1000 eura za Bošnjački kulturni centar u Petnici. Mubarek Osun, Sabahudin je iz... E, mašala, mašala, dragi naš prijatelj, da ti Allah podari svako dobro i ovoga i budućeg svijeta. Hajmo 1000 arke, brže. Može 1000, vjerujte, to je jednostavno. Probajte ako ne. Iso Škrijelj. Mašala, Iso Škrijelj je iz? Javorove. Iz Javorove, visoko, ali može se sići. Može se sići do Petnice, nije teško. Nije da ti Allah podari svako dobro i ovoga i budućega svijeta. Mašala. Hajmo dalje. Hajmo, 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 ruka gore. Znaš koliko je da bi mogli imati rezultat. Ajde, prati, bolj. Podvučaj, to pošto. Imamo iz Zenice, Draško Kapariga. Imamo iz Zenice, anonimno, dva brata po 1000, 2000 eura iz Zenice, naše drage bosanske, iz srca Zenice. E, ovo je pravi ugođaj, kada Bošnjak iz Zenice daje za Bošnjački kulturni centar u Petnici na Bioru. Dakle, od braće iz Zenice ukupno 2000 eura. Mubarek Osun, upiši nam ovo. Pisao sam nam. Da. Asmir. Asmir Novković. Čekaj, čekaj, ja sam u Bosanski kulturni centar. Sarbrike. Rekao sam da će biti gužve, evo moramo malo da se koncentriš. Ko reče da je Zenice? Asmir Novković. Starijesko. Naš. Bila islamska. Koliko vas ne rukavić? 2000. Javite li vi nije dole? Islamski kulturni centar, Sarbriken. Islamski kulturni centar? Sarbriken. Sarbriken. Mubarek Osun, 2000 evra za Bošnjački kulturni centar. U Petnici da vas Allah nagradi, da vas da imate sve što poželite i ovoga i budućega svijeta. I Asmir Nurković, još jedan vrijedni donator, Nurković iz Nurkovića kod Rožaja,
a inače živi u Parizu, 2000 evra Asmir Nurković, a donirao je, čini mi se, toliko ili više prošle sedmice za džamiju u Parizu. Mubarek Osun Asmir, tjela, dodaj svako dobro. Idemo dalje. Asmir. Idemo dalje, imamo Rafet Kujević, je li tako? Kajević, pardon. Rafet Kajević. Koliko? Rafet Kajević iz Rožaja. 2000. 2000 mu bare kosu Rafeta ga i tebi i tvojoj porodici, svako dobro, i ovog budućeg svijeta, i sve što poželi dečava. Hajmo dalje, još su hiljade u opticaju. 500 će davati oni koji su mislili da ništa neće davati. Ramiz... Ne mogu da stignem da brinim. Polako sam. Hajde. Ramiz Čeman, 1000 evra. Ramiz Čeman je 1000 evra. Iz? Gdje je Ramiz? Imamo Ramiz. Odakle je Ramiz? E, Maša Ramizaga, Mubarek Olsun, da ti Allah podari svako dobro ovoga i budućeg svijeta. I sve što poželiš. I tebi i tvojim porodici. Ajmo dalje. Znate, kad zatvorimo, poslije neće moći. Da, nemoj poslije da me ganjate tamo po hodniku. Da, ja sam se predomislio. Gde vidite ovo dok se važi. Šalim se, moći će i poslije. Moći će kad se prespava. Moći će. Jer ovo je početak akcije. Ovo smo kazali da je početak akcije. Ajmo, imamo li još odlučni koji su riješili da se jako osevape. Brzo i jako. Ovo se zove brzo i jako se osevapiš. I pročistiš i dušu i porodicu i zdravlje i bereket. Krenete, u sve te krene, u poslu, saobraćaju. Svugdje te krene. A to nema nigdje. To samo ovdje ima. Samo u našem divnom islamu to ima. Kažem, ko nije siguran, neka proba. Ako se predomisli, vraćamo. Ne kaže, predomislio sam se. Ali nikad se nije desilo se neko predomisli. Mašno. 95.000! Nemoj se zaletavati, nemojte, ma ude račun, nemojte tako. Jer razliku ćeš mora dati ako ne budeš dobro izgledati. Jesi dobro? Jesam, nemoj. Sve nam povjerujem. 15. Braćo, ja sam ponosan na vas. Sestre, također, vi ste naš obraz. Bošnjačka žena je najveći heroj svih vremena. Ona je majka koja je čuvala vjeru, šehade, ponos, obraz. I ona predstavlja snagu naših muškaraca i dostojanstvo naših muškaraca. Evo dakle, obzirom na to da je jako dugo sve trajalo, da ste mi umorni, ali znam da se nećete pokajati, Allah Dželešanuhu će vam nadoknaditi sve i ovoga i budućega svijeta. Dakle, da saopštimo u prvom mahu u ovih nepuno sahat vremena, prikupljeno je 76.000 evra za podizanje Bošnjačkog kulturnog centra na Bihoru u Petnici, Bošnjaci Bihora, Sandžaka, Bosne, Mubarek Olsun vam ova odlučnost, ovaj kvalitet da vam Allah podari svako dobro i ovoga i budućega svijeta. Ovo je način da se suprotstavimo i genocidu, i diskriminaciji, i asimilaciji. I to je sigurno uspostava još jednog stuba našeg opstanka. Hvala vam na svemu, da vam Allah podari svako dobro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Džemat Eš, 1000 eura naš. Evo jedna nam se na faka bije kapa sa svih strana. Džemat iz Eša. 1000 eura. Dakle, 77. Iako su u akciji izgradnji u Bolini, evo, 77.000, lijepa brojka, ovo 77 je muslimanska brojka. Ubare, ko su nese nam ovi? Ništa, neko javi. Hvala vam puno
i do sljedećeg susreta. Confusion, the chaos and the pain. A man emerged and Muhammad was his name. And walking with nothing but Allah as his aid, and the mark of a prophet between his shoulder blades. In a cave in Mount Hira the revelation came. Read, O Muhammad, read in Allah's name. May the blessings of Allah...